Najvažnije je sada da napravimo inventuru stanja, da napravimo jedan brži, efikasniji put objektivnog informiranja javnosti o tačnim podacima, oboljelih, izoliranih, kompliciranih slučajeva koje se dogode. Također smo radili na tome da nam sve civilne zaštite, da nam svi krizni štabovi dostave svoja stanja, šta imaju u smislu inventure na raspolaganju od sredstava za medicinske potrebe i druge. Uradili smo jednu vrlo sveobuhvatnu analizu krize. Donijeli smo neke konkretne zaključke. Smatramo da ćemo morati da organiziramo sastanke sa našim farmaceutskim kompanijama, sa ljudima sa kojima možemo da podignemo proizvodnju zaštitnih maski i zaštitne opreme i sveme. Morat ćemo vijeću ministara da predložimo neke izmjene zakona, morat ćemo da pooštrimo ulazak i izlazak iz Bosne i Hercegovine. Ne želimo da pravimo paniku, ali sa nama su bili i eksperti. Situacija je takva da nema mjesta, apsolutno ni za koga, da se osjeća komotnim i da misli da ga se to ne tiče. Prema mišljenju eksperata koji su bili na ovom sastanku, mi ćemo se sa pravom dimenzijom krize suočiti vjerovatno za 15 dana i bojimo se da će broj inficiranih kao i u drugim zemljama biti jako, jako velik sa ciframa smrtnosti o kojima ne bih da licitiram. Radimo ono što se najbolje može uraditi i zaista želim da kažem da su i krizni štabovi dva entiteta i distrikta Brčko također na visini zadatka. Mjera prema vijeću ministaru bit će nekoliko, ja ne želim da i danas opštavam jer naš koordinacijono tijelo radi na bazi glasanja, koordinacije sa svim entitetima, ali ćemo sigurno tražiti da se traži, da se ponudi jedna opcija, da se državni zatvor koji je maltene spreman, ima oko 350 ćelija, ima kuhinju za 600 ljudi, može odlukom vijeća ministara na prijedlog Ministarstva pravde pretvoriti u privremeni izolatori. Tražit ćemo i da neke kasarne kao što je Grebak eventualno pretvorimo, odnosno učinimo da i to budu izolatoriji.